Udruženje penzionisanih podoficira obeležilo je 9. godišnjicu. Kako kažu, oni postoje da bi pomogli svojim članovima da lakše ostvare svoja materijalna, zdravstvena i stambena prava i dodaju da vrlo dobro sarađuju sa Ministarstvom odbrane. Do sada, verite mi, sa Ministarstvom odbrane i sa svim strukturama u Vojsci Srbije imamo odličnu saradnju i razumevanje. Nadam se da će se taj trend i u buduće nastaviti. Pošto su u nekom prethodnom periodu imali jednu tužbu od strane Ministarstva odbrane prema udruženju i dug udruženja za korišćenje određenih prostorija Ministarstva odbrane od nekih 200 i nešto hiljada, ja sam na tom prvom našem viđenju Domu vojske u Beogradu prihvatio da ja lično podmirim taj njihov dug prema njihovom ministarstvu, prema njihovoj kući i sada mislim da smo raščistili te odnose, više da nemamo sudske sporove između nas. Uskoro će jedna zgrada Vojske Srbije postati sedište svih vojnih udruženja, što će im olakšati rad, dodao je Gašić. Da, na jednom mjestu imaju sve uslove od Vojske Srbije gde mogu da obavljaju svoju delatnost i svoj rad, a ujedno bi to bilo usko naslonjeno na samo Ministarstvo odbrane. Udruženje penzionisanih podoficira predložilo je da vojni aerodrom u Nišu dobije naziv po prvom srpskom školovanom pilotu Mihajlu Petroviću, koji je svoju službu počeo upravo na ovom aerodromu. Od ministra Gašića dobili su uveravanja da će kasarna dobiti spomenik ovom heroju. Ja prihvatam inicijativu da izgradimo spomenik, a oko promene naziva naših kasarna, koja također nosi imena naših istaknutih vojskovođa, tako mislim da bi o tome trebali polako, obazrivo da nastupamo u narednom periodu. Decenijima unazad pravila se neka istorijska nepravda prema određenim zaslužnim našim građanima koji su svoje živote ugradili u stvaranje svega ovoga što danas imamo i mislim da bi to, da on taj čin zaslužuje da i ta kasarna koja sada samo se zove kasarna aerodrom Niš, da nosi njegovo ime. Ministar je tokom svoje posete odgovarao samo na pitanja vezana za udruženje penzionisanih podoficira. Ipak je na pitanje novinara o bezbednosti Juga Srbije zbog krize sa UČK u Makedoniji odgovorio da je vojska u pripravnosti. Vojska Srbije podigla svoju borbenu gotovost na nivo koje je potreban i zajedno u saradnji sa ostalim bezbednostnim strukturama Srbije apsolutno je spremna da odgovori na svake bezbednostne izazove. Gašić je naglasio i da je Udruženje penzionisanih podoficira izuzetno važno za vojsku zbog svog iskustva u službi.